Prvi kineski kulturni centar u Bosni i Hercegovini otvoren je u Trebinju. Centar su u Trebinjskoj narodnoj biblioteci zvanično otvorili kineski ambasador u BiH Yi Ping i gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić. Služit će promociji kineske kulture i jezika, ali i čvršćeg uspostavljanja privrednih veza. Saradnja kineske ambasade i grada Trebinja započela je prije 2 godine, najprije na nivou kulturne saradnje i čvršćih veza između 2 naroda. U međuvremenu ideja je konkretizovana. Da ćemo ojačati ekonomsku i kulturnu razmjenu. Pa mogu da kažem, današnja posjeta je kao nekako da se ispuni svoja želja da se uspostavi jedan kulturni institut u Trebinju. Da bi neki od planova saradnje bili realizovani, realizovani prostor je ustupila Narodna biblioteka Trebinje. I već se ovdje odvijaju besplatni kursevi kineskog jezika. Velika je zainteresovanost, imamo već oko 40-ak polaznika. Polaznici su uglavnom mladima, da ima i jedan broj starijih. Zato što je zanimljiv, volim kako se izgovara i Kinezi su mi zanimljiv narod i želim da otputujem u Kinu. Kineski jezik je jedan jako lijep i zanimljiv jezik, međutim koliko jezika znamo toliko i vrijedimo i samim tim se ova ideja za kineskim jezikom pojavila. Otvaranje Kineskog kulturnog centra početak je nove saradnje. Trebinjsku adresu življenja već duži niz godine imaju i kineski građani koji tu imaju svoje firme. Veliki broj turista u prethodnom periodu upravo iz Kine je dolazio u Trebinje. Doživljavaju ga kao mali gradić, ali isto tako koji ima dosta nekih znamenitosti što drugi gradovi nemaju, tako da nadamo se da će pandemija čim prije da stane i da nam opet dođu. Prostor prvog kineskog kulturnog centra u BiH otvoren je uz podršku Ministarstva inostranih poslova BiH, a u pripremi su još 3. Ambasador Yi Ping je radi čvršćeg povezivanja i upoznavanja održao predavanje o kineskoj ekonomiji, kulturi i obrazovanju.